Dragi prijatelji sporta, dobar vam dan, dobrodošli u još jedno izdanje porodičnog sportskog magazina Sport za sve. Kako sam vam i obećao prije 7 dana, ekipa porodičnog sportskog magazina Sport za sve nalazi se u Budimpešti, gdje pratimo 47. evropsko prvenstvo u karateu za kadete, juniore i mlađe seniore. Selekcija Bosne i Hercegovine naravno nalazi se na ovom takmičenju, a u selekciji se nalazi 35 mladih karatista. Glavni grad Budimpešte zaista se još jednom pokazao kao sjajno mjesto za druženje i takmičenje, a takmičenje se održava u areni Olimpijskog centra Budimpešte. Zaista divan ambijent za takmičenje, a šta se sve dešavalo i kako su prošli naši mladi karatisti vidjet ćete naravno u ovoj reportaži koja slijedi. Srednjoškolski centar Gemita Peyron Banja Luka upisuje redovne učenike u gimnaziju, medicinsku i ekonomsku školu. Od 2012. godine posebnu pažnju posvećujemo mladim aktivnim sportistima, predstavnicima na domaćim i međunarodnim takmičenjima, motivisanim da ostvare svoje sportske snove i steknu adekvatno obrazovanje. Učenjem do diplome, sportom do medalje. Četrdeset sedmo prvenstvo Evrope za kadete, juniori i mlađe senjore održano je od 7. do 9. februara tekuće godine. Na put dug 480 km koji nas je vodio prema mađarskoj prijestolnici krenuli smo dan ranije. U dvomilionskom Velegradu dočekao nas je hladan vjetar i košava sa Dunava, a mi smo došli sa nadom da će nas ugrijati dobri nastupi mladih karatista. U uvodu ću vam reći ono što većina sigurno zna, to je da je Budimpešta sjajna turistička destinacija u kojoj zaista možete mnogo toga da vidite i da se uz to i sjajno provedete. Cijene smještaja su zaista veoma prihvatljive, a hrana se nudi praktično na svakom koraku. U poznatom kvartu Gožd Udvar možete da budete praktično cijeli vikend i da ne čujete ni riječ mađarskog, ali to nije bio razlog našeg boravka u Budimpešti. Cilj je bila multifunkcionalna dvorana Olimpijskog centra Budimpešte ili Boksport Črnok. Ova dvorana se nalazi između fudbalskog stadiona Ferenc Puškaš i sportske dvorane Laslo Pap. Ova nešto šira regija je trenutno u građevinskim radovima i Mađari će uskoro dobiti novi olimpijski muzej i brojna sportska borilišta otvorena i zatvorena, tako da možemo da im zavidimo jer u našem vilajetu nema takvih promišljanja. Ovaj multifunkcionalni objekat u 3 dana primio je 1155 takmičara iz 52 zemlje. BiH je predstavljalo 34 karatista i 6 trenera i selektora: Bajro Durđić, Željko Zombra, Dejan Vukadinović, Boris Popović, Velija Halilović i Nebojša Dević. Recimo da je u ovoj ekspediciji od 34 takmičara bilo samo 5 karatista iz Republike Srpske i to 4 iz karate kluba Energija i 1 iz Slavije iz Istočnog Sarajeva, što je dovoljno jasan podatak kako se u kojoj regiji radi. Prvog dana takmičenja nastupili su kadeti i evo kakva očekivanja su bila jednog od selektora. Neozbiljno bi bilo šta obećavati s obzirom da se radi o evropskom prvenstvu, svi imaju svoje talente, svi njeguju svoje talente, svi su tu s jednim ciljem da pokažu da su, jeli, da se potrude da dođu do što boljih rezultata. Ali kao što rekao, ne možemo, neozbiljno bilo obećavati, ali se s pravom možemo nadati s obzirom da u našim redovima ima zaista sjajni takmičara, možda poprilično, evo, do sad najtalentovanija, najtrofejnija reprezentacija koju, kako sam selektor muške juniorske reprezentacije. Tu su, dakle, osvajači evropski i svjetski medalja iz naših redova, tu su nekoliko prvaka Balkana, tako da s obzirom da, dakle, na taj kontinuitet vrhunskih sportskih rezultata koji ti naši mladi, jeli, talenti, naši mladi karatisti osvajaju, s pravom se možemo nadati da ćemo doći do neke od medalja. Danas prvog dana, jeli, evropskog prvenstva, na programu su kate pojedinačno i kadeti, kadetkinje, borbe pojedinačno. Sutra su juniori, a posljednjih dana takmičenja su U21 seniori. Tako da je, dakle, svaki dan razvrstano je, znači, po uzrastima i nadamo se, kao što rekao, ono, u suštini, da ćemo barem biti najbolja verzija sebe. Znači, ono što ja uvijek insistiram, uvijek tražim od svojih takmičara jeste, ako se ne može osvojiti medalja, barem se mora boriti za nju. Znači, to je ta suština, da budemo najbolja verzija sebe, onda ako nas pobjedi bolji, nećemo sljutiti. Kadetska selekcija BiH koja je nastupila u Budimpešti, iako je riječ o mladim sportistima, zaista je već iskusna i svi takmičari nosioci su medalja sa balkanskih takmičenja i svjetskih liga.
Najviše se polagalo u nastupe Banja Lučana, Nikoline Čučak, Mihajla Stanića i Jovana Koprene, ali sjajni aduti su bili i Emina Sipović, Marija Čuljak i Anes Bostandžić. Nažalost, ovi mladi takmičari uglavnom su svoj nastup završavali u prvom ili drugom kolu. Samo je Nikolina Čučak uspjela da kroz težak repasaž dođe u priliku da se bori za bronzanu medalju, ali u odlučujućem meču protiv Ukrajinke Vire Fohlinske gubi sa 1-0. Nakon ovakvog nastupa nije bilo mnogo raspoloženih boraca za razgovor, ali dovoljno snage su skupili debitanti na evropskom prvenstvu Mihajlo Stanić i Jovan Koprena. Poslušajmo njihove utiske. Ambicija mi je bila da uzmem neku medalju, međutim ovo je moje prvo evropsko prvenstvo, pa očekivao sam nešto, ali nažalost to nije bilo moguće. Ispao si u prvom kolu, dobro, iskustvo je jedno više iza tebe, vidio si dosta takmičara iz svoje kategorije kako rade, nadaš se da u neko od narednih prilika možda možeš otići korak dalje i šta je to što je presudilo ovoga puta da ispadneš u prvom kolu? Naravno da uvijek može bolje i očekujem na sljedećem evropskom prvenstvu, jer evo prvo naravno evropsko prvenstvo, očekujem na sljedećem evropskom prvenstvu da uzmem neku medalju. Presudilo je to što je poveo me 1-0 i kroz čitav minut sam pokušavao da napadam, radio sam najbolje što sam mogao i uvijek su povlačili jednu zastavicu i to je presudilo da izgubim svoju medalju. Ovo je moje prvo evropsko prvenstvo u kadetima, ono sam sad ove godine izlazim iz kadeta. Radio sam prvi meč sa reprezentativicom Rusije, njega sam pobjedio 2-0. Nažalost, izgubio sam reprezentativica Njemačke koji sam izgubio od njega 3-0, on dalje nije prošao, nije me odveo u repesaž. Kad podvučeš crtu, rekoh, rezultatski nisi sigurno zadovoljan, ali kako ovo iskustvo, koliko ti znači? Pa rezultatski nisam zadovoljan bio, ali ovo je jedno veliko iskustvo, jedno najveće takmičenje koje sam bio u toku svoje karate karijere, tako da može se izvući pouka iz ovog svega što sam uradio. Koliko će ti to koristiti u nastavku karijere? Rekao si, izlaziš iz kadeta, ideš u juniore, to je još veći izazov. Pa ovo će znači zbog jačine kategorije, zbog navikavanja takmičara, da se mogu navići na jače takmičare, tako da ćemo ovo dosta značiti. Kao što ste rekli, prelazimo u juniore krajem godine, tako da će ovo iskustvo jedno više, tako da je to i to. Pripremao sam za Kipar, za Maj i to je to. Dakle, prvi dan bez medalja. Iako izgleda da smo bili blizu barem jedne, moram reći da smo isto tako bili i jako daleko. Šta se desilo sa mladim karatekama, odgovor će morati da nađe struka. Iako je bio još vrući pod utiscima cijelog dana, pred naše kamere je stao Bajro Durđić i evo kako je ocijenio nastup naših karatista. Prvi dan je 47. evropskog prvenstva za kadete juniore U21 u Budimpešti. Puno je određenih novih pravila kada je u pitanju oprema takmičara, kada su u pitanju sam i nastup u toj opremi. Mi smo svoju reprezentaciju prilagodili i pripremili za te ta nova izmjene pravila. Svjedoci ste danas naših nastupa, imali smo zapažen nastup naših kadeta i kadetkinja, kao i u katama gdje smo prolazili u druga kola. Kadeti i kadetkinje nažalost nisu uspjele doći do medalje, ali smo sa ponosom, moram kazati da je članica Karate kluba Energija Banja Luka Nikolina Čučak u kategoriji kadetkinja upravo završila meč za medalju. Nažalost, minimalnom razlikom je izgubila od reprezentativke Ukrajine, ali je to dovelo na peto mjesto u Evropi i svakako to je jedan za nju rezultat. Radi se o odličnoj takmičarci koja će u budućnosti sigurno poučiti velike rezultate na međunarodnoj sceni. Neću reći da je gore ukus, mi smo već imamo iskustva na evropskim svjetskim šampionatima, na premijer ligama, naravno tu je Stanić Mihajlo, Jovan Koprena, Bostandžić, Halilović koji je minimalnom razlikom u stvari na kazne izgubio i vjerovali smo da ti takmičari mogu da dosegnu kvalitetom u sami vrh, ali sport je sport i zaočekivati i poraz i pobjedu. Međutim, to nas neće pokolebati da nastavimo još ozbiljnije raditi, da svoje takmičare pripremimo. Evo već ubrzo, naravno, tu je i Premijer Liga, i Kipar, i Umag, tako da ja vjerujem da će to sve na kraju doći na svoje mjesto. Reći ću jedan podatak da je reprezentacija Bosne i Hercegovine ove godine došla u jednom svom najjačem sastavu kada su u pitanju kadetkinje, juniori, juniorke, U21 muškarci i žene. Sve su tu osvajači i državnih i balkanskih
balkanskih medalja, osvajači medalja na premijer ligama, imamo tu i osvajače evropskih svjetskih medalja. Sutra su na rasporedu juniori i naše juniorke. Ja vjerujem da ćemo sutra imati bolju sportsku sreću, ali svakako siguran sam da ćemo do kraja evropskog prvenstva okititi se odličnim. Drugi dan je bio rezervisan za juniore. Ponovo je najviše šansi, barem takva su predviđanja bila, imao Banjalučanin Pavle Dujaković, član Energije. Uz njega su vaš reporter i stručni tim najviše nade polagali i u Neiru Sipović, Mahira Džuhu i Maksima Avramovića. Ipak ponovio se prethodni dan, ostali smo bez odličja. Pavle Dujaković bio je tako blizu da je prilika mogla prosto da se namiriši. Iako nije radio svoj najbolji karate, u trećem kolu imao je protivnika iz Škotske, Jacoba Smarta. Iako je potpuno jasno da je Dujaković za nekoliko klasa iznad ovog takmičara, sport je pokazao svoju ćud i Dujaković gubi sa 2-1 u meču koji ga je direktno vodio u polufinale, jer u narednom kolu Marcel Gabor iz Mađarske zbog povrede nije mogao da radi, ali... Ponovo to prokleto, ali kad je Pavle Dujaković u pitanju, ostaje samo da čekamo da svoju klasu potvrdi na nekom drugom takmičenju. Svi ostali takmičari svoj nastup su završavali u prvom ili drugom kolu. Treći dan takmičenja na tatamiju su bili mlađi seniori. Nade smo polagali u Stefani Krešić, Hamzu Ćajića, Hamzu Turulju i Eldina Hajderpašića. Nažalost, i treći dan bio je preslikan kao prethodna dva. Samo je Stefani Krešić bila u prilici da osvoji medalje, ali u meču za treće mjesto gubi od hrvatske reprezentativke Lucije Lesjak sa 6-1. Siguran sam da pred polazak na evropsko prvenstvo niko nije ni mogao da pomisli da će se naši karatisti vratiti bez i jedne medalje. Prosto je tako. Najbolji nastup imali su turski karatisti koji su u generalnom plasmanu uvjerljivo najuspješniji sa čak 15 osvojenih medalja, od toga 6 zlatnih, 3 srebrne i 6 bronzanih. Od selekcija iz bivše Jugoslavije, selekcija Hrvatske je na 14. mjestu sa 1 zlatnom i 5 bronzanih medalja. Crna Gora je 19. sa 3 srebrne i 2 bronzane medalje. Srbija je 21. Slovenija je 23. Takmičari iz Južne Makedonije su 29. Vratimo se još malo u vrh tabele generalnog poretka i recimo da su iza Turaka na poziciji broj 2 Francuzi sa 10 medalja, od toga 4 zlatne. Azerbejdžan je treći sa također 4 zlatne. Četvrta je Italija sa 10 osvojenih medalja, od toga 3 najsjajnije, i dalje se redaju Španija, Ukrajina, Mađarska, Engleska, Rusija i prvih 10 zaokružuju Grčka i Rumunija. Sjajno takmičenje na kojem smo gledali odličan karate i svi se slažu, odlično suđenje. Kad spominjem sudije, treba reći da se polako sudijski kor u Republici Srpskoj pojačava. Naime, Srđan Šakić je već 3 godine sudija sa evropskom licencom i sada je napredovao još korak više. A novi sudija sa evropskom licencom, Judge B, je Dragana Damović i nadamo se da će njihovim stopama uskoro krenuti još neke sudije koje budu dovoljno ambiciozni. Zavjesa je spuštena i krenuli smo put Banja Luke u blagoj nevjerici da ni jedna medalja ne dolazi u Banja Luku, u BiH. Nikome nije bilo mnogo do priče, vozili smo se čutki, ali po povratku u grad na Vrbasu morali smo da vidimo gdje su uzroci ovakvog rezultatskog neuspjeha selekcije, koja je u sve 3 uzrasne kategorije imala takmičare sa sjajnim pedigreom. Mi nismo najveći rent-a-car, ali se trudimo da budemo najbolji. Prioritet nam je da klijentu omogućimo da bezbjedno stigne na željenu destinaciju, svoj odmor provede bezbrižno i opušteno, neometano obavlja svoje poslovne zadatke, ponosno ugosti prijatelje, rodbinu i poslovne partnere. Našim klijentima smo na raspolaganju 24 časa dnevno. Nalazimo se u ulici 1. Krajiškog korpusa 88 u Banjoj Luci. Sve informacije možete da dobijete na telefon 051-388-2 ili putem e-maila info@controlrentacar.com. Mi smo Control Rentacar. Preuzmi kontrolu. Proteklog vikenda održano 47. evropsko prvenstvo za kadete juniore i mlađe seniore u Budimpešti. Kao što ste rekli, prisustvovali smo tamo i što se tiče rezultata, ja mogu reći u svoje ime, a složit će se i svi sa mnom, da je Bosna i Hercegovina ovaj put podbacila, kako svi takmičari iz reprezentacije, tako i takmičari iz našeg kluba, karate kluba Energija, kojih je ovaj put bilo 4. I kao što rekli smo rezultatima, mislim da je ovo, ne znam nakon koliko godina, možda i 20 godina, da se Bosna i Hercegovina prvi put vratila
bez medalje, dok evo zemlje iz okruženja poput Crne Gore koja je uzela 5 medalja, Hrvatske 6, Srbije 3, tako da nešto nije štimalo. Recimo da je iz BiH otišlo 35 takmičara ukupno, 5 iz Republike Srpske, i to je jedan podatak koji dosta govori u kakvom je položaju, odnosno u kakvom je stanju karate u Republici Srpskoj. Naravno, i to će biti jedna od tema da nam je ukratko proanalizirate, ali evo jednu globalnu sliku da nam date o nastupu naših takmičara, gdje smo praktično uspjeli da prebrojimo tek nekoliko pobjeda, a eto o medalji ni riječ nije bilo. Pa evo, analizirali smo ovi protekli dva dana kako smo se vratili iz Budimpešte. 34 takmičara je nastupilo iz Bosne i Hercegovine, 27 u borbama, ostatak u katama. I ono prvenstveno o čemu smo mi bazirani, sama reprezentacija Bosne i Hercegovine osvaja medalje inače u borbama. 27 kategorija od kojih je nastupilo, znači 18 je ispalo u prvom kolu, što je stvarno poražavajuće. Tek 4 takmičara su prošla u drugo kolo, a 2 u treće ili 3. Tako da ne možemo, ja ne znam stvarno, znači osvojili smo 2 peta mjesta i 11. mjesto. Kažem, stvarno poražavajuće, jer evo u decembru na prvenstvu Balkana bili smo prvi i sve zemlje, znači iz okruženja, i Hrvatsku i Srbiju, Crnu Goru smo ostavili iza nas, no međutim evo ovo proteklog vikenda što se desilo na prvenstvu Evrope, nas je da na neki način razočaralo. Poznato je da Karate klub Energija mnogo radi sa mlađim takmičarima, dakle do 21 godine, iako još nemate takmičare u tom uzrastu, znači do juniorskog uzrasta. Jasno je da studiozno radite, na taj način ste došli do toga da u ovoj kategoriji u kojoj je bilo evropsko prvenstvo ste i najbolji klub u Bosni i Hercegovini. Siguran sam da si ti, Branko Derajić, dosta razmišljali nakon ovog izdanja 47. evropskog prvenstva. Šta mogu biti uzroci jednog lošeg rezultata? Pa znate kako, evo, prvi put smo imali 4 predstavnika iz Karate kluba Energija, najviše od svih takmičara iz Bosne i Hercegovine. Ja sam putovao tamo kao trener i znači bio sam uz njih prvi put od kako izlazimo na ova velika takmičenja. Prethodni put se to nije dešavalo ni na evropskim, ni na svjetskim smotrama. Ali evo, ovaj put smo otišli sa najviše kandidata, ja sam bio tamo i otišli smo sa iskusnom ekipom koja je, znači sve jedan takmičar ima osvojenu medalju i na svjetskom kupu i na premijer ligama za mlade, znači stvarno iskusna jedna ekipa, od njih četvero, svako je mogao da uzme medalju. Svako recimo je mogao, da su to bili Mihajlo Stanić, Jovan Koprena, Pavle Dujaković, Nikolina Čučak. Ali mislim, evo, znači, klub kako postoji 13 godina kažem, premijer lige su možda i jače nekad od ovog svjetskog i evropskog prvenstva, tu bude po 160-170 takmičara, ovdje u kategoriji nije niko imao preko 35 takmičara, tako da su to 3-4 kola do medalje, ali nešto nam nedostaje, mi moramo sad da analiziramo šta je to, jer ako Nikolina Čučak na ligi prošle godine u Kipru i na ligi Umagu tuče jednu Škotlanđan koja je ovaj put bila prvakinja Evrope bez izgubljenog poena. Nikolina je nju savladala na Kipru 9-0 u prvom kolu, zatim Umagu je direktno pobjedila za treće mjesto sa rezultatom 8-2. Škotlanđanka je briljantno odradila ovo evropsko, znači kažem ponovo bez izgubljenog poena, 5 mečeva tukla. Nikolina Čučak je zaustavljena u meču za ulazak u finale i onda je poražena i u tom meču za treće mjesto. Znači, nešto nam nedostaje. Također, Pavle Dujaković je izgubio u trećem kolu od takmičara iz Škotske, kojeg smo dobili prethodno evropsko prvenstvo. Jeste da je on napredovao, da je aktuelni bio do ovog evropskog prvenstva vicešampion Evrope i prošle godine je bio treći na svjetskom prvenstvu. Ali, kažem, mi s tom pobjedom smo bili sigurni da možemo da ga dobijemo. No, međutim, ispostavilo se da je bio prevelik zalogaj. Na kraju 2-1 rezultat, nije to nešto ni pretjerano, ali nismo, ja kao trener nisam bio zadovoljan samim njegovim nastupom u prva dva meča i vidio sam da tu nešto ne štima. Da li je to ulog, ta velika scena,
kada se kaže evropsko i svjetsko prvenstvo, da mi to toliko čekamo, tu evropsku i svjetsku medalju. Ne znam, kažem, ponovo morat ćemo da analiziramo sve. Imali smo jednog Jovana Koprenu koji je evo, prije ba, maltene mjesec i pol od 163 takmičara koliko je nastupilo u Veneciji na premijer ligi mladih bio treći. Ovaj put je izgubio u prvom kolu takmičara iz Rumunije. Da li je ta trema prvi put izlazak na evropsku scenu što se tiče evropskog prvenstva, da li je to utjecalo? Kažem, ponovo mi morat ćemo da analiziramo sve. Imali smo Mihajla Stanića koji je dobro odradio prvo kolo, prvi meč protiv takmičara iz Rusije. Naletili smo na takmičara iz Njemačke koji je stvarno bio briljantan, dobar i tu nemamo kakve zamjerke Mihajlo je izgubio. Tako da što se tiče njega, on je možda i najviše pokazao u tom prvom meču. I pored ovog lošeg rezultata i dalje stoji činjenica da su Nikolina Čučak, Pavle Dujaković, Jovan Koprena i Mihajlo Stanić talentovani, kvalitetni, mladi sportisti koji eto na ovom takmičenju nisu uspjeli to da opravdaju, a na svjetskim ligama su skupljali uredno medalje po cijeloj Evropi. Pa evo, u decembru su Nikolina, Pavle i Mihajlo Stanić bili prvaci Balkana. Samim tim što su učestvovali, to su uglavnom s ovog našeg podneblja takmičari koji su uzmali medalje. Na primjer, evo Jovan Koprena imao takmičara iz Crne Gore koji je osvojio treće mjesto u njegovoj kategoriji. Kažem ponovo, Pavle poraže eto, od vicešampiona Evrope, nismo zadovoljni njegovim nastupom. Nikolina Čučak je tukla tu šampionku Evrope, sada aktuelnu. Kažem, još moramo analizirati da vidimo da li smo mi možda u formu pogrešno tempirali. Jer Pavle Dujaković je 7 dana ranije sjajno. Jeste, ranije odradio na prvenstvu senjorskom Bosni, briljantno. Kažem da je sada odradio takve meče kao što je odradio na prvenstvu Bosni i Hercegovini, garantujem da ga nejako dobiti. Ostaje dakle žal. Da se malo osvrnemo i na nastup ostalih takmičara iz selekcije BiH, gdje ima zaista mnogo talentovanih takmičara od Emine i Neire Sipović, Hamze Turulje, Hamze Čajića, Bostandžića, evo ti ćeš mi još nekoliko imena izdvojiti, od kojih sigurno očekujemo da uvijek dobro rade, što je svakako pritisak. Pa naravno, imali smo Hamzu Turulju koji je u oktobru na svjetskom prvenstvu u Čileu bio vicešampion svijeta. Polagali smo nade u njega. Prvo kolo je dobio, međutim izgubio drugom kolu od Francuza na preglašavanje kojeg je dobio na svjetskom prvenstvu. Francuz jeste stvarno izuzetan takmičar, osvajač nekoliko evropskih i svjetskih medalja i par puta prvak Evrope. Izgubio je na preglašavanje. Mislim da smo mi mala zemlja i ne možemo očekivati kada uđemo sa takvim velesilama svjetskim na preglašavanje da će sudije povući za nas. To se desilo i u tom momentu. Kažem, u drugom kolu Hamza Čajić također je naš naj trofejniji karatista što se tiče uzrasta kadeti i juniori. Izgubio je u prvom kolu, dobro je radio meč do pred kraja neki 12 sekundi, vodio je protiv Rusa. Međutim, par nesmotrenih okolnosti, izgubio je taj meč. Imali smo Stefani Krešća, ona je uz Nikolinu Čučak osvojila 5. mjesto, radila je za to 3. mjesto, nažalost izgubila je. Imali smo Avramović Maksima koji je također bio pretprošli evropski 3. poražen u prvom kolu. Puno izgubljenih mečeva, kažem, u prvom kolu, 27 kategorija, 18 smo izgubili u prvom kolu. To se do sad nije, ne pamtim da se ikada dogodilo. Da li imamo razloga možda da se osvrnemo na rad Saveza, na rad klubova, na položaj sporta u Republici Srpskoj i Federaciji BiH? Pa svakako da mnogo činjenica tu utiče. Ja sad ne bih da se miješam ni u rad Saveza, ni rad, puno toga je ostavljeno na klubovima, klubovi se bore, sami se snalaze i odlazak na ovo takmičenje opet je pao na pleća roditelja, nas iz kluba, dovijamo se na razne načine, sigurno da tu treba mnogo da stanu više instance iza tih sportista, kažem, ne bi opet ulazio u rad ni savezna institucija, vrijeme će to pokazati, analizirati, ali kažem, nešto se mora mijenjati.
Koliko je ovoga puta iznosila cijena po takmičaru da se dođe do Budimpešte? 600 konvertibilnih maraka je iznosilo po takmičaru, znači mi smo izdvojili to za naš klub 2400 maraka, što nije neka cijena, kažem, jer evo, ako smo upoznali da prošlo svjetsko prvenstvo, nismo otišli u Čile gdje su tri naša takmičara izborila. Nastup, tad je ta cijena iznosila po 5000 maraka po jednom takmičaru. Mi to tad nismo imali i nismo otišli. Evo, kažem, opet ova cijena blizu je bilo i bilo je prihvatljivo. I kažem, i ja sam bio tu sa takmičarom, ali eto, opet, ne mogu reći ni sportske sreće, jer sve nam je nekako se potreflo, išlo na ruku, jednostavno nismo bili dorasli ovaj put rezultatu. Nema povlačenja, nema predaje, siguran sam da će i Energija, a i ostali karatisti u Republici Srpskoj i Federaciji BiH nastaviti vrijedno da rade. Šta je to što slijedi nakon neuspjeha u Budimpešti? Moramo vidati rane. Mi moramo izvući pouke iz ovoga i zapet još jače. Jer rad radi samo rad, nema tu puno pametovanja. Moramo, što se kaže, dati ne 100%, nego 120-130% od sebe da bi taj rezultat napravili. Jer karate svjetski ode, znači ostale zemlje puno ulažu, organizovani jesu, sistem je taj koji je napravljen tako, kod nas to manjka i ne mogu reći da funkcioniše na najbolji način. Šta je ono gdje će Energija u naredni korak da napravi, gdje idemo dalje? Pa ostaje nam sad prvenstva Republike Srpske i Bosne i Hercegovine za ove dječje uzraste, ide Balkansko prvenstvo, imat ćemo tu Mišić Nikolinu i Loli Ćanju koje se plasirali na Balkansko seniorsko prvenstvo. Pavle Dujaković neće moći nastupiti, nažalost, iako je izborio plasman, nije još napunio 18 godina kada bude održano to Balkansko prvenstvo. I imamo ponovo te premijer lige za mlade, Kipar, Umag, Venecija. Ostaje nam, kao što ste rekli, da radimo i da analiziramo naše greške. Puna godina je pred vama, nema šanse da se predate, drago mi je da to vidim i u tvom pogledu i u ovom odgovoru i mogu samo da poželim i Energiji, ali i svim karatistima mnogo više sreće jer kvaliteta sigurno ima. Hvala puno. Na kraju moram da kažem da je bilo jako teško napraviti ovu reportažu, a ne upotrijebiti riječ katastrofa. Rezultatski jeste loše. Čak i izvedba na tatamiju nije bila na visini zadatka, tako da nemamo priliku da se vadimo na sudije. Moramo da se pogledamo u ogledalo, jer ovi mladi sportisti koji su bili u Budimpešti i mnogi koji su još u mlađim kategorijama, naprosto su svijetla budućnost karatea Republike Srpske i BiH. Savezi i klubovi moraju da nađu tačne odgovore i da se nastavi sa napornim i kvalitetnim radom i sakupljanje medalja može da počne već na narednom velikom međunarodnom izazovu.